Gost novog izdanja emisije Intervju 20 je načelnik općine Kakanj, Nermin Mandra. Ma koliko se ljudi smatrali pametnim obnašajući vlasti, dobivajući podršku građana, ipak ima jako puno situacija kada treba izvagati nešto na pravi način i tu je taj sud građana jako bitan. Da li mislite, gospodine Mandra, da upravo je to ta karika koja možda nedostaje političarima u Bosni i Hercegovini? Dakle, taj dijalog između građana i zvaničnika. Ja bih prije rekao, ne radi svoj posao. To se podrazumijeva u obavljanju posla. To se podrazumijeva da se nađe način kako da se anketira javnost. Mi vodimo sudski spor i protiv vlade i federacije i protiv elektroprivrede i rudnika i vlade i kantona. I naš tužbeni zahtjev je 108 miliona konvertibilnih maraka i mi ćemo to dobiti na sudu. Nije nam ambicija da zatvorimo rudnik, ne daj Bože, niti da budemo smetnja u njihovom razvoju, ali jeste da se poštuje zakon, postoji zakon o koncesijama. Nije to nešto sada mi želimo da nama neko... Ne, ima zakon, ali se ne potpisuje ugovor, ne plaća se ništa. Ne može tako. Možda će nas optužiti da sa tim tužbenim zahtjevom ugrožavamo život rudara, neka rudari znaju, općina Kakanj ih neće ugroziti. Ako bude trebalo i kad nam presude, naćemo način da se i odreknemo tog dijela sredstava, ali u budućnosti se mora plaćati. A kako ugrožavate život rudara sa tužbenim zahtjevom? Ne razumijem. Tako što će rudnik ili elektroprivreda morat platiti 108 miliona maraka. Kakve to veze ima? A onda neće moći nabaviti opremu neku za rudare, neće moći nabaviti gorivo, jer su oni i danas gubitaši i pravda će to time, na primjer. To je licemjerno. Ako se to pravda na takav način, je li tako? Pa do sad je to tako bilo. Nije pošteno. Do sad je to tako bilo, poskupit će struja, ugrozit će se proizvodnja i tako da. Pa dobro, nije niko tako naivan da povjeruje u tu vrstu priče. Boga mi su, 114 godina se u to vjeruje i 114 godina se koncesija ne plaća. I vjerovatno će neko sad kazati nakon ovog našeg razgovora, kad se nije plaćalo 114, ne mora ni dalje, plaćat će se u budućnosti. Pa dobro, vi vjerujete u pravosudni sistem Bosne i Hercegovine? Ja vjerujem u pravosudni sistem i vjerujem u zakone koji postoje i vjerujem da je ovo o čemu govorimo potpuno logična stvar. I nama je jako bitno da se gradi blok 8 u termoelektrani Kakanj. On je u posljednjem nekom srednjoročnom periodu od 5 godina od situacije kada je bio prioritet za izgradnju prešao na treće mjesto. Ali sad su to ti politički lobiji i privredni lobiji i onda se usmjere investicije ili razmišljanje o izgradnji na neke druge lokacije, kao što su Tuzla i kao što su Banovići. Nama je bitno da se ta priča vrati u Kakanj sa obrazloženjem da Kakanj u budućnosti mora napajati Sarajevo toplotnom energijom. Sve je to... Se vrlo intenzivno govori u jednom trenutku. Govori se u jednom trenutku, pa se onda u više trenutaka o tome šuti. Sad pa se šuti. Govorilo se prije 30 godina, pa se šuti 10 godina. U stvari, iza svega se krije strah i nesposobnost da se realiziraju veliki projekti. Strah ovo i čija nesposobnost. Onih, svih onih koji ovih 40 godina o tome pričaju, pa se ušuti. Svih tih. E sad, znaju oni kad se zavrate neki, kaže kad smo mi 80 i neke, mi smo o tome pričali, pa što niste uradili? E tu treba pa da se... A do koga je to sad konkretno udržaj? Šta mislite? Evo, možemo li ih markirati javno? Možemo. Hajmo. Federalna vlada, odnosno Ministarstvo energije, industrije i rudarstva. Dobro. Elektroprivreda. Dobro. Kanton Sarajevo. Dobro. Ako ćemo prema Zenici, hajmo još kazati i Zeničko-Dobojski kanton. Dobro. To je sve. Intervju 20 u petak u 21 na BHT 1.